الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi ćemo nastaviti, inša Allah, ta'ala, probat ću večera da završimo s ovom tematikom, pa da krenemo na drugo poglavlje, inša Allah. Prošli puta smo govorili, čini mi se, o šestoj ili petoj tački, gdje šehol Islam ibn Tejmije navodi uzroke, znači opraštanja grijeha, prije nego što insan zbog grijeha koji počini, onaj uđe u džehennemsku vatru, pa zbog njega i njegove težine ostane dio vremena koji je shodan težini grijeha. Ukoliko mu Allah subhanahu wa ta'ala prije toga ne oprosti ili ne postigne oprost kao što smo to već do sada naveli. Prošli puta smo govorili o... Ko se sjeća šta smo govorili prošli put? Koja je tačka bila? Peta. Koja? Govorili smo o stvarima koji koriste mejitu, je li tako? Pa smo spomenuli hadis muslima da tri stvari koristim sam nakon njegove smrti. Dobro. Danas, inša Allah, idemo dalje pa ćemo govoriti o masaib alati yukaffiru Allahu biha min khataya au min al-khataya. Musibeti zbog koji Allah dželešanuhu insanu oprašta i biše. Znači musibeti ili belaji ili teškoće ili problemi koji dođu insanu fi dunja, kako kažem im temiju, još na njegovom dunjaluku, bivaju uzrokom da se insanu grijesi koji je počinio u svome životu oprosti. Kažu islamski učenjaci da je ovo najrasprostranjeniji oblik opraštanja grijeha koji je prisutan među Allahom i Dželešanu robovima. Jer mnogi nisu stanju da se pokaju. Allah subhanahu wa ta'ala daje mu ukuć pokajanja. I ne čini često istighfara ili malo dijela dobrih čini. Ili malo sadake je dijelio na Allahom Đelešanu putu, ili nije ništa ostavio znanja da se ljudi koriste nakon njega, ili nema dobro odgojeno dijete da dovi za njega. Ali musibet ili belaji, kažu islamski učenjaci, ovo je podložan svako. I ovo je, kaže, najčešći uzrok čišćenja grijeha muslimana. Pa ćemo o tome, bidni Allah i ta'ala, probat nakratko, pa da idemo dalje, inša Allah. Kaže Allah dželešan, ma asabekum min musibetin. Što god vas pogodi od musibeta. Bima kesebet, el fe bima kesebet ejdikum. To je zbog onoga što su, kaže, vaše ruke to privrijedili i uradile. Što god da insana pogodi od belaja, jeste šta? Fe bima kesebet ejdikum. To je zbog onoga što su vaše ruke uradile. Ili plodaj vaših ruku. Odnosno, grijesi. Kaže Allah dželešan drugo mjesto, velema asabetkom musibetum kada sobtu mithleha kultu mene hade. Kaže, kad vas je pogodio musibet, ovo gori Allah dželešan obraćao ashabima nakon bitke na Uhudu. I ovo važi za sve muslimane. Kada sobtu mithleha, pogodio vas musibet, kaže, i prije vas je, kaže, isti takav ili sličan njemu, pogađao. Kultu mene hade. Rekli ste, kaže, odakle ovo? I ovo se često nađe kod insana. Kod vjernika. Hoće da kaže, ja sam vjernik, ja je poštujem Allahove granice i tako dalje, i poštujem Allahove propise i pogodi ga musibet, onda on kaže, enna hada, otkud mene da kaže ovo snaži? I zašto baš mene? Kul hada min indi anfusikum, kaže Allah, ćeš reci Muhammede, ovo je od vas. Ovo što te pogodilo, nije to kriv neko, druga osoba ili treća. Men indjen fusikum, nego ovaj plod
musibeta koji je došao jeste šta? Zbog vaših dijela koje činite. Ovo nema razilaženja kod islamskih učenjaka, braćo moja draga, da musibeti, teškoće ili nevolje koje vjernik dobija na dunjaluku još nisu drugo ništa osim plod njegovih ruku, odnosno zbog grijeha koji insan počini na dunjaluku. Dobro, subhanallah i ladim, može se insan upitati zašto Allah dželešanuhu stavlja svoje robove i to odabrane svoje robove na teške nevolje nedaće. Zašto jednostavno je oprosti? Ili zašto ne ostavi se ovo za ahireta? Sjećate kad smo govorili na samom početku da jedan trenutak džehenemske kazne ne može se mjeriti sa bilo kojim teškoćama ili tegobama ili kaznama koje može insan dobije na dunjaluku. Stoga Allah subhanahu wa ta'ala želi da svojim robovima oprosti, da njihova tijela očisti prije nego što dođe se na mogućnost ulaska u džehennemsku. Bilježi hadis ima Muslim u svome sahihu da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, braćo, ovaj hadis je jako jezgrobit. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ma yusibul muslime min nesabi wal vasabi, što god kaže pogodi muslimana, ma yusibul muslime min nesabi wala vasabi, ovako dolazi, ništa što pogodi muslimana ili što god pogodi muslimana od nesab jeste umor, wala vasab jeste bol. Čak da se umoriš, čak da te nešto zaboli. Zatim kaže wala hemmi wala hazani wala adhan wala gammin hatta ash-shawkatin yushakuha illa yukaffiru Allahu biha min khatayahu. Što god kaže pogodi jednog vjernika od umora, od bola, od hem jeste razmišljanje o belaju, problemu koji će se dogoditi unaprijed. Ovo je jedna verzija tumačenja, jako opravdana. El hem jeste da razmišljaš, imaš neki problem koji će te pogoditi preksutra, imaš sastanak ili te traži neko na razgovor i tako dalje, razmišljaš o tome. Ili problem imaš financijski, ili problem bilo koje društvene prirode. I to ti ne da mira 3-4 dana. Ili sedmicu dana razmišljaš o tome trenutku kada ćeš morati razgovarati o tome belaju problemu kojeg imaš. Teškoće je belaju. Nije se dogodio još, a ti već o njim razmišljaš. I taj ti problem ne da mira nikako. Spavat ne možeš. Zatim, huzn jeste tuga. Kaže, huzn ovdje jeste zbog gubitka nečega ili drage osobe. Zatim kaže, vela eze ili eden jeste bilo koji uznemirjavanje. Kom će te uznemirio? Životinja uznemirio. Auto te tvoje uznemirilo. Sve što te uznemirio. Vela gammin. El gam, kako kažu, jeste onaj, el hem jeste da razmišljaš on me, to će dogoditi tebi zbog nekog problema. Al gam jeste kada dođe ti taj problem, njegova realizacija na, kad se ostvari. Razmišljao si o preksutra, imaš sastanak. Da li, bilo kojim pitanjem, ali je problem veliki. I stalno razmišljaš o tome. Tri dana ne ideš kako treba. I dođe ti onaj dan, još onaj dan, ukautira skroz. Je se vam događalo ovo kada? Aha. Hatta šeuketi jušakuha. Pa čak kaže i osluga kad ga ogrebe. Čak i osluga kad ga ogrebe. Illa yukaffiru Allahu biha min khatayahu. A da Allah dželešanu neće zbog toga mu kaže oprostiti njegove grijehe. Ili min khatayahu, ili od njegovih grijeha. Shodno sad ovome što smo naveli, vidimo da insan što god uradi od belaja, što ga pogodi, to je zbog onoga šta bima kesebe te idikum, kako kaže Allah dželešanu, zbog onoga što su vaše ruke uradile. Pa ste izraz koji je ovdje Allah dželešanu u majetu onaj potrijebio, el kesbu, pridobivanje nečega, ostvarivanje nečega, čime se najčešće
pridobije i učini i izgradi. Čime? Rukama. Da li insan koji nema nikako ruku može sam nešto pribaviti ili nešto napraviti? Nema nikako ruku. Zamisli insana bez ruku. Potreban je tuđe pomoći. Je li tako ili nije tako? Znači sam gotovo ne može ništa da uradi. Dočim što god kaže, kože, to sam ja svojim rukama napravio. Ovo sam ja kada svojim rukama stekao. Zato je Allah Đelešanu kaže za grijehe da su plod čega? Ljudskih ruku. Iako mogu biti plod jezika. Jel tako? Iako mogu biti plod srca, etikad, uvjerenje, ubjeđenje. Jel tako? Međutim, galiben, kako se kaže, najčešći uzrok stjecanja nečega jeste čime? Rukama. Da bi insan to bolje shvatio, razumio, jasni mu bilo, bima ke sebe te idiku. Braćo, Allah dželle šanuhu, kada govori tamo o smrti, ha, govori tamo znači o međuljudskim odnosima, nas zanima samo jedno, kaže fa asabetkum musibetul meuti, pa vas kaže potrefi ili pogodi vas, kaže musibet smrti. Ovdje nas zanima šta Allah dželle šanuhu naziva čime? Musibetom. Smrt naziva kako? Nazve musibetom. Između ostaloga, sve što pogađa insana, od ovoga smo nabrojali, čak da te ogrebe ostruga, smrt dolazi kao musibet također, ne? Kao musibet. Odnosno kao teškoća, tegoba i nesreća. Kako dolazi rivajet kod mama Buhari, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bi znao govoriti u smrtnim mukama svojim, zaista smrt ima svoje sekaratul meut, tako zvani svoje smrtne muke, teškoće i tako. Dobro. Zanima me sad jedna rivajet koja biđe Ibn Hibban u svome sahihu od Aisha radijallahu anha. Kaže Aisha radijallahu anha, ena rađulan tala hadhi la aja. Došao je, kaže, neki čovjek, pa je, kaže, proučio jedan od ajeta. Ajet koji vjerovatno mnogi od nas nikad se nismo na njega obazirali. Jela Đelešanu kaže men ja'mel su'a yujza bihi. Ko kaže bude uradio loše djelo, yujza bihi, bit će za njega šta? El džeza može značiti nagrada, a može značiti kazna. Ovdje nikad ne može doći, ako učiniš neko loše djelo, može doći hađija da ti dođe nagrada. Ne, ovdje znači džeza ova jeste šta? Kazna. Me ja'mel su'a, yujza bihi. Kogod bude uradio neko loše djelo, yujza bihi, bit će sigurno kažnjen. Biće sigurno kažnjen. Pa je rekao čovjek, nakon što je proučio ajet, pa je rekao, znači za sve što budemo radili, mi ćemo biti kažnjeni. I then helekna. Mi smo, kažem, da propali. Mi smo da propali. Nema nas spasa. Jer nema čovjeka, braćo moje draga, da ne radi loših dijela. Šta se spasa onda? Fa belaga zalike Rasulullah s.a.v. fa qal nam yudza bihi fi dunja. Kaže, da, zaista će, kaže, biti, kaže, kažnjen još na dunjaluku. Min musibeti fi džismihi, au džesedihi, kaže, od musibeta koja će, kaže, njegovo tijelo da pogađa. I sve što ga bude na tom putu i uznemiravalo. Svatate li ovaj hadis, braćo moje draga? Sve što insansko tijelo bude pogodilo, shodno ovom ajetu, neće niko biti spašen toga. Sve što pogodi insansko tijelo, kako tjelesnog bola, ili bilo kojeg oblika uznemiravanja, zbog toga insanu odlaze grijehi koji počini u svome životu. Zašto sve ovo? Sigurno, braćo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala jeste erhamu rahmin, kako smo komentarisali u našim prošlim dersama, ne znam da li se sjećate, najmilostiviji.
Je li drago našem gospodaru da svoje najomiljenije robove kazni džehennemskom vatrom? I želi da insana očisti prije nego što nastupi uopšte buđenje iz kabura, kao što smo vidjeti u našim sljedećim družima, koliko budemo mogli večera da to završimo. Dobro. Završimo s ovim, idemo na sljedeću tačku. Sljedeća, braćo me draga, jeste fitnetul kabr, kako se kaže. Ili kaburskoj iskušenje, ili kaburski adam. Ako pogledate malo šta, kako ide rodoslijed, vidjet ćete da sve ovo što smo dosta spominjali, zaista se događa u čovjekom životu. Sad dolazi smrt i sad dolazi šta? Preseljenje. Preseljenje prije buđenja i proživljenja na ovom svijetu postoji novi život, a to je život u kabru. Vama je jasno da kod islamskih učenjaka, kod ehli sunnata al džamaata, nema spornosti da kaburski azab postoji. Ima li spornost? Nema. Nije čuga mu'tezile. Ali kod ehli sunnata nema spornosti. Vodi se spor da li kažnjavanje biva duhovno ili tjelesno. Ili duhovno i tjelesno. I ispravno je šta? Biva i duhovno i biva tjelesno. Biva duhovno i biva tjelesno. Bilježi imamo Ahmed u svome musnedu, kaže, došla je jedna židovka Aiši radijallahu anha. Ova židovka je braća učenija od hiljade muslimana u Bosni ovdje. Zašto? Vi ćete naći muslimane na hiljade koji još klanjaju pet vakata, kaže, niko se, kaže, od ozdo nije vratio. Negiraju da uopšte postoji život u kaburu, a pogotovo da postoji proživljenje. Ja znam za jednog koji klanja pet vakata, a to govori. Da se niko nije vratio i kaže, dole nema ništa, i tako dalje. Dobro, došla je židovka Aiši radijallahu anha i rekla joj za postojanje kaburskog azaba. I rekla joj, kaže, Allah te sačuvao kaburske patnje. Rekla židovka Aiši. Aiša radijallahu anha to prvi puta čula. Pa je poslanika sallallahu alejhi ve sellem odmah obavijestila o tome. Pa rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, naam. Azabul qabri haqqun. Zaista, kaže, da, istina je. Zaista je, kaže, kaburski azab istina. Zatim kaže Aisha radijallahu anha, od toga dana nisam nikada, kaže, vidjela poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a da nije, kaže, na kraju svakoga namaza tražio zaštitu od čega? Od kaburskog azaba. Nikada poslanik sallallahu alejhi ve selleme nakon ovoga dana, kaže Aisha, ga nisam nikad vidjela da nije, kad je završavao namaza, da nije tražio zaštitu kod Allaha dželešanu od kaburskog azaba. Zato bi Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme na kraju svakog završetka namaza, odnosno još dok još bio na etahijatu zadnjem, četiri stvari tražio zaštitu kod Allaha dželešanu kod od toga. Koje ste četiri stvari? Koje su četiri stvari? Ejba. Džehennemska vatra, kaburski azab, iskušenje života i smrti. Ejba. Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min azab al-qabr. Stalno je ovo na svakome namazu učio. Allahu moj, ja zaštitu kod tebe tražim od kaburskog azaba. Zamislite Allahu poslanika sa osrme svaki puta na svakome namazu koje god klanja to radi. Da li su sunneti, da li su noćni namazi, da li su propisani namazi na svakome, onaj tešehud, kad mu na sjedini tu uči. Koliko muslimana u danas radi? Koliko muslimana u danas radi? Dobro, vi dobro znate da spašen kaburskog azaba će biti ko? Ko će biti spašen kaburskog azaba? Sigurno, kako došlo nam u hadisima, sigurno. Šehid. Šehid će biti spašen kaburskog azaba. Da li ima još neko? Vjerovjesnici. Vjerovjesnici. Pustimo sad to. Ima to. Trudnice. Ove žene koje su umrle na... Zašto? Na polo. Pa zato što imaju stepen šehida. Mislim, od hadis koji je došao.
Shodno hadisima. Yes. Ma još šta? Umre u petak, jel, a bio musliman. Ne, taj rivajet. Dobro. Od stomačnike Boga. Ej, barakallah fi. To je vezan za ovo, ali ovaj općeniti, ovaj općeniti. Ma više, ne, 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 ugodno, mi samo ko će biti spašen kaburskog graba za koji... Šehide pustimo, šehid svaki će biti spašen toga. Šehid, šehid, pustimo šehide, braćo me draga, šehid će biti spašen toga. Šehid i onaj kumre od stomačnika. Svaki šehid će biti spašen toga, jest? Hadid bilježi imamo Tabarani sa ovim... sa ovim izrazom. Bilježi ga imamo Ahmed i bilježi ga imamo Tirmizi, probat ćemo ih malo više ljudi. Kaže Allah poslana sa sveme u hadisu koji bilježi imamo Tabarani. Ovaj hadis tam dole dvojica ashaba, Sulejman i Halid. Oba dvoje su ga čuli, kaže, čuli smo Allah poslana sa sveme koji kaže Ashabul batni la yu'adzib fi qabrihi. Ili lem yu'adzib fi qabrihi. Kaže, vlasnik ili onaj koji umre od stomačne bolesti neće, kaže, biti kažnjavan u svome kabru. U rivajetu koji Tirmizi i koji kod Tabaranija također Mu'adžem al-Kabir i kod ostalih, ovo je jedna verzija. Druga kaže, ko bude ubijen od stomačne bolesti, vidite kao izraz, men katalehu batnuhu, koga, kaže, ubije stomak ili njegov stomak ili stomak, biće sačuvan od kaburskog azaba. U trećem rivajetu koji bilježi imam Ahmed u svom usnedu kaže koga bude ubio stomak. Odnosno, kako kažu islamski učenjaci, svaka stomačna bolest koja bude bila prisutna kod insana i ona mu bude uzrok smrti, taj insan će biti sačuvan od kaburskog azaba. Da li je to žena koja je na poređaju? Da li su to razne oboljenja koja danas postoje rasprostranjena? A vežu se za stomak, a čovjek bude vjernik, taj insan, bidni lahi tala, za njega se nada, će biti sačuvan kao druga dama. Rivajet bilježi Tabarani, od dvojice ashaba, Halid i Sulejman, kaže, jedan od ljudi je, kaže, bila mu dženaza. I nisu njih dvojicu obavijestili, preselio stomačne bolesti. Pa kad su pitali za njega, kaže, bila mu dženaza, pa zašto nas, kaže, nisto, kaže, pa one, kaže, onaj iskušan kada sa stomačnom bolešću, ovaj koji je onaj obavijestio, smatrao je to nebitnim. Umro od stomačne bolesti, nije umro na bojnom polju, nije umro na seždi, primjera radi. Od stomačne bolesti. Pa kaže, mi smo zaista, kada je čuli Allahovog poslanika, krivo im bilo što nisu obavijestili da takvom klanjaju dženazu, mi smo kada je čuli Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koga bude ubio od njegov stomak ili bude umro od stomačne bolesti, ubije ga stomak. Ovako dolazi, rivajeti, bit će sačuvan kaburske kazne. Zato oni koji budu iskušani sa ovim, onaj, nije džaba. Ja znam za jednog šehova, braćo, koji je bio iskušan sa dva raka u stomaku. Jedan veliki šehova. Jedan veliki šehova. Pa je. I ko još? Biće sačuvan toga. Ja sam čuo ko uči suru mulk. Maši, džazakallah. Korup, jeste. Rivajet bilježi imam Tirmizi u svome sunenu i ostali. Gdje kaže Allah poslanik sa osallam salatune aje minel Kur'ani. Kaže 30 ajeta iz Kur'ana. Tešfa li sahibiha. Kaže zauzimat će se za onoga koji bude ih učio hatta yughfar lahu. Sve dok ne bude, kaže, njemu oprošteno. Pa je proučio te bareke ledi bijedihi ilmu. Ej, to sad ima druga mesela. Dakle, ko bude učio 30 ajeta suretul mulk, ko bude suretul mulk koji bude učio, taj će, ali da bude ovo stalna praksa. Nema preskaka. Znaj dobro čim si preskočio, nešto se događa s tobom. Bude i redovno insan trudio se i čuvao na tome. Neka se nada. Neka se nada. A to nije teško, 30 ajeta, braću. Dvije stranice i četvrtina gore. Yes. Nije teško. Ali pogledajte, čovjek će umrijeti na onom na čem se nalazi. Ovo zapamte dobro. Čovjek će umrijeti na čemu se nalazi. Imamo jednog, brat još uvijek živ, alhamdulillah, i kod nas je sufaru završio i kaže, njegov otac je imao naviku
da posle sabaha prouči suru Jasin. To su starije generacije. Uvijek je Vić imao naviku kad dođe sa sabaha u džami, klanjao kad dođe sa sabaha iz svog sela. Kaže, kad dođe sa sabaha, obavezno kaže, on mora proučiti suru Jasin. Pa je, kaže, bio slab nekoliko dana, ja sam ga, kaže, vodio na injekcije. Odmah ujutro, pa ne bi on, kaže, onaj mogu odmah posle sabaha da prouči. Pa mi kaže, kad bi se vratio sa injekcije, to bi radio, kaže. I jednom, kaže, sam gotovio na injekcije, kaže, bio ako slab. Ja sam ga kad doveo kući, ostavio sam ga, kaže, onaj, došao sam, kaže, kući, nešto mi rode, odo se ja, kaže, vratiti. Odo se ja, kaže, vratiti nazad. I kad došao sam, kaže, njemu, a on, kaže, uči suru Jasin. A kaže, vidi im već teško izgovara, kaže, riječ. I uzeo sam se, kaže, sebi na krilo, kaže, proučio je suru Jasin do kraja i kaže, ispio se dušu. Ozan kažem, čovjek, što budeš praktikovo, na tome ćeš umrijet. Budeš praktikovo da ti suratu Tebarek ili suratul Mulk bude, znači, svake noći kod tebe, nećeš umrijet da ne proučiš. A ako umriješ, a bio si od onih koji redovno je čini, bit ćeš od onih bidni las hodno hadithu, koji će biti sačuvan kao su gazabe. A braćo, to nije mala stvar. To nije mala stvar. Jer vi znate shodno hadithima koji su nam došli da kaburski azab je musibet ili bela ili teškoća koju insan nikad ne može da zamisli. Gdje kabur zbije kost u kost. Shodno rivajetima koji su dolazili, koji su nam došli. Kost u kost uđe. A postignut spas od toga nije lako. Spašeni su šehidi, spašeni su oni koji budu umrli od stomačne bolesti i spašeni su oni koji budu zdravi, a budu noć proveli sa suratu Tebarek. Braćo, to ne uzme osim možda 10 minuta nekome, možda nekom 5 minuta samo. Ali Allah mu ne da bereketa i ne da mu da on to potrefi, gotovo. On će provesti 2 sata uz neku seriju, provešće na internetu, govoreći sa oružnim riječima nekoj braći i tako dalje, ali ne da mu Allah da on prouči suratu Tebarek. Ne da mu. Zašto? Nije ono toga. Nije dostigao tu stepenu kod Allaha subhanahu wa ta'ala da mu dade i olakša mu pristup ka tome. Ejna. Govorit će i raspravat po internetu sahat vremena i 2 sahata. Gibet braću, gibeti tučenjake, gibeti daje, nema veze. A samo 5 minuta je proučio suratu Tebarek. Ali da bi ti bio vlasnik suratu Tebarek, treba da bude tvoj ahlak kako treba. Treba tvoj imam bude kako treba. Treba da poredak tvoj bude kako treba. Ejna. Koliko nastavlja da ciješ? Pola sat. Dobro, idemo još odbraći na sve inšala. Bivni lahi dana. Osma. Jeste, braćo moja draga, ehvalu jeume l qiyame. Kako se kaže, ili? Tegobe ili teškoće koje će doći na sudnjem danu. Kada bude se, znači, ustalo iz kabra. Ovo sve što sam do sada spomenuo do ove osme tačke, sve su uzročnici šta? Da insanu bude oprošteno prije nego što ga džehennemska vatra ispriđe za one grijehe koje on učinio. Strahoća sudnjega dana, odnosno buđenje iz kabura i kad se bude taj mešhed ili prizor vidio, također će biti uzročnikom opraštanja grijeha koje mu nisu oprošteni u svim ovim etapama. I da šem se okubirat, i da šem su kubirat. Kad se sunce ugasi, skupi, skulja, nestane ga. Vajdel biharu fuđiret. I kada mora eksplodiraju. Vajdel džibaru suđiret. I kad se planine pokrenu i postanu potpuna, ne ima ništa. I kad zemlja postane prašina. Kako Allah Dješan kad opisuje taj dan, između ostaloga, kad se bude, imate suretu zilzal, idha zulzilati lardu zilzalaha, wa ahređati lardu ethqaleha, i kad se zemlja bude potresta i izbacila ono što se u njoj nalazi. Između ostalog, učenjacka tefsira, što bude izbacivala, izbacivala će, između ostalog, ljudska tijela koji su kaboru, buđenje. Valja ići nekuda, mahšer, takozvani, mjesto skupljanja prije samoga suđenja. Prizor, braćo moja draga, kakav čovjek, ne može insan nikad ga zamisliti.
Jeome, kako kaže, jeđi alul vildane šiba koji će djecu da sjedom učini. Insano sjedi, kad uđe 35. 40. 50. Nabralo se briga i belaja. Ha? A da djeto sjedi, jeste vidjeli to ikada. Ali Allah garantuje da će tada mala djeca koja budu proživljena, šta? Zbog prizora koji bude strašan, da će osjediti. Vađi e jome idim mi džehennem, i kad ćete toga dana doći, kako Allah Želešanu kaže, sa džehennemom, kako će doći? Doće džehennem. To je znači prizor između ostaloga koji će da bude strašan i ostavit će kod insana veliki žestoki strah i razne potrese, koji će također vjerniku biti uzrok spasa. Spasa od džehennemske vatre. Deveti jeste, između ostaloga na brzinu, zauzimanje Allahovoga poslanika sallallahu alejhi ve selleme za počinioca velikih grijeha u njegovom metu. Koga nije ovo ostalo, sve što je bilo do sada, očistilo, zauzimanje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme će biti kod Allah dželešanu primljen za njegov umet ili za vjernike u njegovom umetu. Ali ne sve. Dobro, imate ovdje sad samo opaska jedna. I kod Arapa i kod nas ovdje koristi izraz, u dovama ljudi dove i naglas dove, neko kaže Allahu naš učin nam, kaže poslanika šefađio, da se zauzima za nas. Šta mislite, da li ovo ispravno dobiti ovako? Nije. Zbog čega? Pa sva ova iskušenja prije mora. Ej, barakallah, fi. Ljudi hoće da Allah poslani sa osrme se za njih zauzima. Kad dolazi poslanikov zauzimanje sa osrlem? Dolazi znači na ahiretu. Umjesto da traži direktno da laha oprost, da ne doživio je belaj teškoći tegobe, oni kažu Allah naš učin nam poslanikom da nam bude šefađija. On ne treba, treba dobiti se znači šta? Direktno da laha Đeršan te srčuva svih ovim usibeta iskušenja i tegoba prije samoga činjenja šefata od poslanika sa osaleme. Jer onaj za kojeg bude poslanik sa osaleme činio šefat, bit će od onih koji se zar džehennemskog goriva. Pa će on tražiti oprost onaj za svoj umet od kod Allah Đelešanu. I zadnja i posljednja jeste Allahu rahmet i Allahu Đelešanu milost za svoje robove. Od svih ovih na kraju dolazi milost Allaha Đelešanuhu koji će se smilovati svojim određenim robom, koji će ući u džennet sa njegovim oprostom. Kome ovo sve ne bude dovoljno, opet onda šta? Džehennemska vatra s onom grijehu koju je počinio ako je umru na tevhidu. Na kulu kao lihada. والسلام في الله لي ولكم